nije baš da sav građevinski otpad završava na divljim deponijama. Mi imamo deponiju građevinskog materijala, to je na lokaciji Prisvinski put, ali nažalost, pre svega individualni investitori ne odvoze građevinski otpad na toj deponiji, nego završava pored reke. Problem jeste najčešće rušenje starih objekata, renoviranja dela kuća, renoviranje kupatila ili drugih delova kuća i to najčešće završava na divljim deponijama. Mi smo čistili te divlje deponije i preko ministarstva i iz našeg budžeta smo izdvajali značajna sredstva, međutim one se ponovo obnavljaju i jedini pravi sistem je da imate dobro upravljanje građevinskim otpadom, da prilikom izdavanja građevinske dozvole za adaptaciju, rekonstrukciju i izgradnju morate da imate potpisan ugovor sa regionalnom deponijom o skladištenju tog građevinskog otpada i da onaj ko to ne poštuje trpi sankcije i kazne. To je jedini metod kako ćemo mi uvesti red u to da nemamo divlje deponije pune građevinskog otpada, a da onda mi ne deponujemo taj otpad po sistemu koji sada radimo na Prisvinskom putu, nego da uz korišćenje postrojenja vršimo odvajanje, separaciju, preradu, mlevenje betona, na primjer, ne samo skladištenje, odvajanje ovih korisnih stvari o čemu ti je pričao i da ponovno upotrebljavamo taj građevinski otpad za građevinske radove, a da ono što zaista ne može da se iskoristi, deponujemo. Jedino je taj sistem, i zato se zove cirkularna ekonomija od početka do kraja, kružni sistem efikasan u upravljanju svakog otpada svake vrste, pa i građevinskog otpada.